svake nevolje gneva, opasnosti i tezgobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom. Gospodi još verujem da je samo prečisto telo, to je sama časna krv Tvoja. Stoga ti se molim, pomiluj me, oprosti mi se grešenje moja, hotimiće, nehotična. Učinje. Nismo doneli na ovaj svet, niti odnosimo se na ovaj svet, nego to nalazimo u ovom divnom svetu Bogu stvorenom, da nam posluže našim potrebama, iz koje se pokazuje milost i ljubav Božja prema nama, stvorenju Božja. Danas crkva slavi jednu od tri svete etike Paraskeve. Pune dve sveti kastije slavio u oktobru, a ova je u ovom mesecu. Ona je rođena u Rimu, gradu, u vreme kada je crkva Hristova bila gonjena. Kada su hrišćani bili gonjeni i ubijani, slično onome što se dešava i u našem vremenu, kada se strada pravoslavni narod, u mnogih drugih naroda. Nažalost, istorija se ponavlja i ono što je nekada bilo se ponavlja danas, ali oni koji nose Boga u srcima svojim, iako pate i stradaju, znaju zašto stradaju, i to stradanje nije uzaludno, kao što nije bilo uzaludno jedno stradanje svetih mučenika, čiji je kalendar prepun u našoj crkvi,
i čiji broj samo Bog zna koliko je oni koji su prineli svoje živote kao žrtvu Bogu živome i svjedočanstvo svoje vere pravoslavne. Jednom od takvih bila je sveta mučenica Balaskeva, mlada devojka rođena od hrišćanskih roditelja, vaspitana u duhu hrišćanstva, u duhu evanđelja, u duhu nauke Božije, izvolila je veru svoju i Hristovost u mladim danima. Iako je bilo veliko stradanje gojmine hrišćana, ona se toga nije uplašila, nego je javno ispovedala da je hrišćanka, da poštuje slavi Hrista Boga živoga, a ne mrtve idole, kako su slavili ljudi onoga vremena. Kada su roditelji preminuli, ona se sva posvetila Bogu svojim životom, svojom verom, svojom ljubavom. Primila je čak i monaški čin sve u tome vremenu. I ono što je činila, povedala je onu veru koja je nosila u sebi. Ne stideći se i ne plašući se da se odživi. Kada je zbog toga prevedena na sud, ona je javno spremna. Ja sam hrišćanka. Ja se klanjam Bogu živome, Hristu Gospodu našom. Vaši idoli nisu bogovi. To su mrtve stvari koje vi uvličavate u spomenicima vašim. Zbog toga je mnogo postradala. Ali u svome stradanju je se ročila ime Hristovo više nego rečima svojim. Mnogi na zaborci, videći njeno stradanje, njenu smelost i njenu hrabrost, da ne želi svoje živote. I videći ono mnogobrojna čudesa koja se dešavala preko njegova stradanja, mnogi su uzikali i mi smo hrišćani. To je bio drugi način njene propovedi, ne rečima, nego životom svojim i svojim mučeničkim stradanjem. Mnogo je postradala, ali kroz koji je Gospod pokazao mnogo čudesnih pojedinog stradanja. Sve su učinili da je privolila da se odrekne Hrista i vere pravoslavne. To nije učinila, mnogo postradala i na kraju je bila posačena. Nisu mogli čak ni mukama da je se osvojete, jer je Bog bio s njom koji je pomagao, dao je silu i snagu da sve to hrabro izdrži i da gotovo i ne osjeti muke velike vere i ljubav prema Bogu. Tako da je na kraju postradala. Usmrćena je, ali je ostala da živi u crkvi Hristove do dana današnjeg. Njeno sveto ime na podignuće mnoge crkve i tako da oni koji su je mučili i nju i mnoge druge hrišćane su zaboravljeni. Malo se pomenu u istoriji, a njeno ime evo svetli kroz mnoge svete hramove, kroz mnoge poštovanje i kroz mnoge molitve koje su njoj preko nje Bogu prinose. To je dar i nagrada za njenu ljubav, za njeno mučeničko stradanje koje je podala za ime Hristovo. I evo i mi smo se danas sabrali da se Gospod pomenu i njoj, jer znamo da su njene molitve moćne pred licem Božijim. Ona se moli za sve hrišćane, pogotovo za one koji stradaju, jer razume bolje od mnogih drugih šta to znači stradati i svetim stradanjem svedočiti ime Hristovo. Mi smo se danas sabrali svetu liturgiju, održali Bogu se i svetoj liturgiji pomolili da se boji za narod Bož hrišćanski, koji kao i onda i danas pati i strada. Danas su mnogi pravoslavni hrišćani protereni sa istoka. Nalaze se i u našim prostorima i u čitavoj Evropi, traže mesto slobode svoje za sebe, a pronaći su mržnju mnogo brojni koji mrze hrišćane, no Gospod je na strani onih koji stradaju. Važno su li kako stradaju,
jer na taj način svedoče ne samo delima i rečima svojim, nego životom svojim svedoče o veri svojoj. Neka bi nama Gospod dao tu veru i tu ljubav bratskog sestre, da i mi danas svedočimo ime Hristovo, istinitost vaše, berešite pravoslavne, da bi i nama Gospod pokazao milost i dobrotu, kao što pokazao onima koji su pre nas postradali. Neka je blagoslovio današnji dan, neka je sretna slava našim koji prinose šakolač i sveću i svima onima koji se danas obraćaju Bogu i svetoj Paraskevi, preko tom učenici. Neka nas ima Gospod i njene svete molitve budu na korist. Blagoslov Boži i molitve za te Paraskeve neka su vas svima nama, sada i uvek i vekoj. Amin. Blagoslovio Gospoda na svakoj.